A ima li HDZ ideju kako popraviti ovu lošu socijalnu sliku Hrvatske, smanjiti siromaštvo, zaposliti ljude? Još uvijek ne znamo. Danas su predstavljene smjernice gospodarskog plana. Konkretan plan najavljen je za svibanj. Neophodno je i to hitno smanjiti kaos i nered gospodarstva i društvu u cjelini, koji se često očituje u stalnom donošenju i ukidanju niza zakona i dopisa, što je za prosječnog građana i poduzetnika gotovo nemoguće sustavno pratiti, a kamoli provoditi. Nacionalni sporazum o gospodarskom oporavku mogao bi obuhvatiti reformu javne uprave, poreznog, mirovinskog i zdravstvenog sustava, odlučnog uklanjanja prepreka poduzetništvu i ulaganjima, modernizaciju obrazovnog sustava, daljnje unapređivanje učinkovitosti pravosudnog sustava, kao i pitanje energetske sigurnosti i neovisnosti. Program pozicionira fiskalnu politiku kao stabilnu i poticajnu, a poreznu upravu kao državnu službu koja naplaćuje poreze, ali u prvom redu savjetuje porezne obveznike kako da se lakše snađu u šumi propisa. To je temeljna promjena filozofije koju su provele sve uspješne ekonomije. Ići ćemo u smjeru reindustrializacije Republike Hrvatske. Ta reindustrializacija prije svega će se tražiti u novim tehnologijama u IT sektoru, koliko god je to moguće, jer upravo IT sektor u Hrvatskoj pokazuje dobre rezultate, iako se u potpunosti stihijski razvija. Jedno od najvažnijih pitanja je kako ostvariti socijalnu državu koja ne koči tržišnu ekonomiju. Imate dva načina. Stvoriti socijalnu državu koja se natječe s privatnim poduzetništvom i onu koja je prema poduzetništvu prijatelj. Pozdravljam Damira Jakuša, predsjednika Udruge radničkih sindikata Hrvatske i Luku Popova, ekonomskog komentatora. Kao prvo, molim vas lijepo kratko, komentar danas izrečenih smjernica HDZ-ove gospodarske politike. Pa evo, ove neke smjernice koje smo čuli možda ulijevaju mali optimizam. Dakle, o nekim stvarima kao što je tržišno gospodarstvo govori se sve više. Međutim, moj neki subjektivni dojam je da nedostaje malo odlučnosti i da neka važna pitanja, kao što je recimo pitanje mirovina, da je nekako mudro zaobiđeno, da se skoro ni ne spominje. Ja? Mislite zato što je predizborna godina ili zato što... Pa mislim da ne vole ljudi govoriti o nepopularnim stvarima i o stvarima kojima nemaju rješenje. Ja? Pa evo, u svakom slučaju ono što je sigurno pozitivno, a to je da se priča puno o gospodarstvu, da se priča o ekonomiji, da se praktično izostavljaju one priče koje inače Hrvatsku opterećuju. Znači, konačno se događa nešto da se počinje razgovarati o tome u kojem smo problemu, kakav problem imamo. Danas su spomenuti svi oni negativni aspekti ovoga što se kod nas događa. Nažalost, odlazak ljudi iz Hrvatske, pogotovo mladih obrazovanih. Nažalost, gubitak radnih mjesta u stotinama tisuća radnih mjesta i to u realnom sektoru. Prema tome, govorilo se o tome da se to treba promijeniti, detektirani su problemi. Rečeno je da će se pokušati otklanjati prepreke za rješavanje problema. Jer mi do sad uvijek imamo problem i imamo 55 ideja što bi mi to trebali napraviti, a nažalost u konačnici ništa ne napravimo. Ono što činjenica da politika do sad kroz sve ove vlade nije radila, a to nije radila da iskoristi ono što Hrvatska ima. Imamo zemlju, imamo vodu, imamo drvo, imamo niz mogućnosti, imamo industrije koje su na tom razvijene, to nažalost uništavamo. A počinjemo se stalno se bavljom mišlju kako bi trebali graditi svemirske brodove. Prema tome, ajmo prvo iskoristiti ono što imamo. Ja sam da pače za to da se u Hrvatskoj gradi svemirski brodovi. Ali idemo staviti u funkciju ono što imamo. Tako nešto zapravo poručuje na današnjem skupu i gospodin Zin iz instituta IFO. No, ono što je zanimljivo i molim vaš komentar, on kaže da Tomislav Karamarko je rekao da imaju projekt kratkoročnih mjera koji će smanjiti kaos i nered u gospodarstvu. No, gospodin Zin kaže da je potrebno pola desetljeća dok strukturne reforme djeluju. Slažite li se, odnosno s kim se slažite? Pa mislim da nisu te dvije stvari oprečne. Znači, mislim da oni zapravo nisu tu govorili baš o istim stvarima. Znači, naravno, ako vi napravite neke odlučne i hrabre reforme, vi imate jedan dio posljedica koje ćete vidjeti odmah i onda kasnije dugoročne. Ali te koje vidite odmah mogu čak biti negativne.
Koje vi to odlučne i brze reforme očekujete? I mislite li da ih HDZ sprema? Pa, mislim da, znači, ovo što se stalno govori, dakle, reforma javne uprave, dakle, smanjenja broja zaposlenih, možda i možda nekakvi rezovi koji su nepopularni, ali čak mislim da nije problem u broju zaposlenih koliko u velikoj regulativi koja postoji na tržište. Dakle, po meni bi najodlučniji korak bio taj da se dozvoli slobodnija tržišna utakmica. Znači da se te regulative koje koče zapravo poduzetništvo u Hrvatskoj i koje odbijaju strane investitore, da se jednostavno te stvari malo labave. A isto tako bilo je dosta govora o poreznoj politici. Znači imamo jedan porezni sustav koji, em što su u Hrvatskoj jako, jako visoki porezi, uz to je jedna velika, velika šuma tih parafiskalnih nameta i razno raznih vrsta poreza. I onda, recimo, što mi upalo u oči, kad je Karamarko govorio da bi on riješio problem te velike porezne, te šume poreznih propisa, tako da bi porezne činovnike zapravo naprijedio porezne savjetnike, što implicira da bi trebalo možda još zaposliti dodatne ljude. Dakle, umjesto da se rješava, da se ide na primjenu nekakvog flat taxa, ravnomjernog poreza, dakle, što je jednostavniji sustav da svaki obrtnik može sa džepnim kalkulatorom sebi obračunati porez, oni nekako više idu na to, nema se nekako hrabrosti za reći ok, ljudi, ovo treba pojednostavniti jer ovo više nema smisla, nego se ide na nekakva opet rješenja koja opet nekako i taj strah od tih nepopularnih mjera, pa se onda čak najavljuje dodatno zaposlenje i još dodatnih poreznih savjetnika. Otpuštanje i rezovi, jesu li to smjernice isto tako kao i mirovine koje danas nismo čuli? Mislim da da. Mislim da se o tome se puno manje govorilo nego o nekim drugim stvarima. Iako kažem, po meni nije... A spremaju li se po vašoj procjeni od ovoga što ste čuli? Evo, u poreznoj upravi očito ne, ali u javnom sektoru to... Mislim da prije možemo očekivati rezove, dakle smanjivanje radničkih prava u javnom sektoru i plaća, nego otpuštanje, jer je to politički nekako oportunitetnije. Ali mislim, opet ponavljam, znači nije problem u previše zaposlenosti. Problem je u prevelikoj državi koja radi previše regulative i koja je previše prisutna. I onda otpuštanje, dakle ako vi smanjite, recimo da pojednostavite sustav, uvedete jedinstvenu mjeru poreza, vi samim time više automatski dobijate previše zaposlenih ljudi u poreznoj upravi, koji onda samim time postaje nekakav višak. Znači mislim da je otpuštanje je posljedica smanjenja regulative, a ne samo sebi svrha. Nije problem te plaće. Ma u svakom slučaju, gledajte, definitivno ono što je bilo meni zadovoljstvo čuti, a to da ljudi koji nisu iz Hrvatske, koji su priznati stručnjaci na evropskom i svjetskom nivou, kažu da naša uprava nije preglomazna, da je ona po broju dobra. To što nije učinkovita, to je već drugo pitanje. To je stvar organizacije, to je stvar stvarno onih koji upravljaju tom upravom, koji im daju u ruke praktičnu mogućnost ili bolje reći ne daju im mogućnost da odrade svoj posao kako treba. Ulagači neće doći u Hrvatsku, zasigurno, sve do onog trenutka dok ne budemo imali jasne zakone, učinkovito pravosuđe kako je to i najavljeno danas i upravu koja će biti u službi, znači, toga da gospodarstvo može normalno raditi i disat. Jer činjenica da nema tog ulagača koji će doći u Hrvatsku danas, po nekim uvjetima i za 6 mjeseci će se naći van zakonskih okvira, jer ovo mi smo se sjetili da bi nakon 6 mjeseci trebali promijeniti neki zakon. To je, nažalost, naša boljka, to je, nažalost, ono što nas prati. Dobro, da li ste u strahu od mogućnosti otpuštanja i rezova vaših ljudi ako do provođenja ovakvog programa dođe? Evo, čuli smo gospodina Popova koji kaže da samom racionalizacijom doći će do viška ljudi. Ne postoji ta racionalizacija koja će dovesti višak ljudi. Racionalizacija bi čak trebalo otvoriti radna mjesta. Jer ako pričamo o racionalizaciji na način da ovaj obim posla treba odraditi manje ljudi nego što ih sad radi, nažalost u Hrvatskoj se to može i ne mora dogoditi vrlo brzo, ali samo na način da se promijene uvjeti za rad. Znači na način da se promijeni praktično, rekao sam, zakonodavstvo. Je pod broj jedan. Nešto što množi i gomila administraciju i to, nažalost, neuspješnu administraciju, jer ljudi više ne znaju što bi, po čemu i po kome radili, na koji način bi radili, na koji način bi izdavali. Danas smo čuli apsurdnu situaciju. A to je vlasništvo i građevinska dozvola. Pa te uvjete je stvorila država, ne administracija, u smislu ljudi koji odrađuju posao.
To su oni koji donose zakone, to su oni koji pišu zakone, to su oni koji su smislili politiku, praktično gospodarstvo i, nažalost, došli do ovoga. Evo, samo ste li htjeli još za kraj dodati rečenicu? Htio sam samo nadovezati ono što je gospodin rekao. Znači, ja ne mislim da jednaki obim posla treba obavljati manji broj ljudi, nego da je taj obim posla koji država obavlja prevelik. Znači, moje mišljenje je da država previše je prisutna u gospodarstvu i previše toga radi. Dakle, država bi trebala raditi puno manje i samim time će onda biti manje ljudi. Dakle, tipičan primjer je tog poreza. Dakle, ako imate porez koji je najjednostavniji moguće da imate jedan jedini porez, onda vi automatski svi ove ljude koji su zaposleni na toj, da se probijaju kroz tu šumu poreznih zakona, da, oni automatski postaju višak. Ja? Znači, smanjiti obim posla države. To mislim da je put prema tržišnom gospodarstvu. Čuli smo zapravo vaše smjernice. Hvala vam, a čekat ćemo konkretan program HDZ-a pa ćemo ga opet komentirati. Hvala vam što ste bili u Hrvatskoj uživu.